proteklog vikenda na humanitarnom bazaru u organizaciji neformalne grupe Naše malo nekome je sve za pomoć Leoni Kovač i Leo Miliću iz Subotice prikupljeno je 236.740 dinara, 15 evra i 1 dolar. Ispred zgrade Narodnog pozorišta šarolikom programu i ponudi prisustvovao je veliki broj sugrađana koji su dali svoj doprinos kako bi pomogli Leu i Leoni. Leo boluje od dve genske neizlečive bolesti, a Leoni su konstantno potrebna sredstva radi lečenja i oni su članovi fondacije Budi human. Leo 20. avgusta putuje u Tursku na lečenje matičnim ćelijama dok su Leoni potrebna sredstva radi terapija. Kako kaže majka Lea Milića, ovakve akcije mnogo znače. Lea 20. avgusta čeka peta doza matičnih ćelija, a zatim u roku od mjesec dana čeka ga i šesta doza. Tako da nama mnogo znači ova akcija kako bi što pre sakupili novac da bi Leo već 20. avgusta mogao da ode po svoju dozu. Na svaka tri mjeseca otprilike se ide na regeneraciju matičnim ćelijama, koja mu itekako znači i mnogo napreduje, mnogo mu pomaže. Naša organizacija pomaže kroz humanitarne bazare, apele velikih kompanija, raznih događaja i kroz stalno apelovanje za slanje SMS poruka, objašnjavaju članovi grupe Naše malo nekome je sve. Svi oni koji danas nisu u mogućnosti da budu na našem bazaru mogu da pomognu slanjem SMS-a za Leonu 1125 na 3030 i za Lea 1341 na 3030. Ili na sajtu fondacije stoje njihovi tekući računi gdje se može uplatom također pomoći. Rukometno sportsko udruženje Stara škola, Udruženje za Suboticu svim srcem kao i Udruženje Zajedno učestvovali su u realizaciji programa Bazara. Također, bazar je upotpunjen i nastupom Marka Žigmanovića kao i programom koji je upriličila i predškolska ustanova Čarobna šuma.